Službeno obavještenje Evropske komisije o dolasku FAVEO komisije, koja će u martu krenuti u inspekcijski nadzor svih koji su lančano uvezani u proizvodnju i izvoz mlijeka, ali i sa provjerom usaglašenosti zakona na nivou Bosne i Hercegovine, podiglo je na noge mljekare otkupljivača, ali i nadležne u Bosni i Hercegovini. Ma neće to biti problema, prije svega zato što su ipak kompletan lanac, ne samo proizvođači, su odabrani proizvođači koji zaista proizvode mlijeko koje je kvalitetno u skladu sa standardima Europske unije, otkup tog mlijeka, transport tog mlijeka, prihvat, prerada, pakovanje, označavanje, stavljanje na tržište mlijeka, to su već utvrđene linije i nije tu problem, to će da se i dalje nastavi. Nama svakako dolazi FVO misija koja nije nešto novo, oni redovno obilazi svaku zemlju, tako zastavili i nas na listu u prva tri mjeseca sljedećeg godine da će doći, koji će da provjeri kako taj sistem funkcioniše. I tu nije problem i tu ne vjerujem da će biti bilo kakvih problema. Možda sada jave određene farme, pa čak i pojedina muzna grlova na farmi koja treba da budu izuzeta iz proizvodnje dok se ne popravi nešto određeno vezano za hranu, za lijekove, za vitalnost, odnosno zdravstveno stanje stoke, muznih grla i to je to. Međutim, ono što mi možemo da imamo problem sa Europskom komisijom jeste zakonodavstvo. Zakonodavstvo mora biti usklađeno i prenešeno i ispostavljeno u Bosni i Hercegovini onako kako u Evropskoj uniji. Sada već sa sigurnošću tvrde nadležni u Srpskoj da prepreka za izvoz mlijeka koji je Bosni i Hercegovini odobren u septembru prošle godine nema. Zakoni o hrani i veterinarstvu, kako kažu, nisu sporni. Pa nisu doneseni zbog toga što postoji procedura za njihovo donošenje, ali ako je vaše pitanje da li smo mi postigli konsenzus oko zakona, odgovor je da. Nije realno očekivati, tvrdi Čojo, da dođe do obustave izvoza mlijeka jer je Bosna i Hercegovina u posljednje dvije godine uradila sve što se od nje očekivalo po ovom pitanju. Edukaciju su prošli i veterinari i farmeri. Sa mnogih farmi je odobren izvoz mlijeka, odobrena su i sabirna mjesta, ispunjeni su zoohigijenski i zootehnički uslovi u objektima gdje se vrši proizvodnja mlijeka. Predmet kontrole FAVEO komisije biće i Veterinarski institut dr. Vaso Butozan, iz kojeg uvjeravaju da mlijeko koje se proizvodi u Republici Srpskoj može potpuno da parira mlijeku iz Evrope. Mi u ovom trenutku evo imamo mlijeko koje ide na tržište Evropske unije. Ni jedna pošiljka nije imala primjedbu, ni jedna pošiljka nije vraćena što se tiče samog kvaliteta, uslova i tako dalje. Možemo reći da u procesnom smislu znamo kako treba da pripremimo proizvode i plasiramo prema Evropskoj uniji, ali ono što je daleko važnije, mi na našem prostoru već sada najveći dio proizvoda proizvodimo sa kvalitetom koji je za potrošača ravnomjeran i za evropskog i za našeg. Dakle, jako je važno da sirovo mlijeko odgovara po pitanju bakterija somatskih ćelija, odgovara što se tiče inhibitorni materija, odnosno eventualno prisutnih štetnih materija i to što govorimo, govorimo na osnovu stalnih analiza. Samo da podsjetim da od svakog farmera koji predaje mlijeko, svakog mjeseca dva uzorka se analiziraju da bi mlijeko išlo u javni promet. S druge strane, u svakom uzorku mlijeka i svakoj količini koja dolazi u mljekaru kontroliše se da li eventualno ima određeni zabranjeni materija kao što su antibiotici, mikotoksini itd. Prema tome, mi Evropsku inspekciju očekujemo da se uvjeri u to što smo mi napisali i predstavili do sada. Tvrdnje instituta podržavaju i farmeri ističući da proizvode mlijeko visokog kvaliteta. Farma Jusuf Arifagića, gdje je mjesečna proizvodnja mlijeka 180.000 litara, već neko vrijeme posjeduje evropski izvozni broj, pa ga ne brine posjeta evropskih inspekcijskih organa. Trenutno razmišlja o povećanju proizvodnje. Planovi za ovu godinu su 2,5 miliona. Mlijeko se izvozi preko mlijeko produkta u Evropsku uniju. Tako da evo, kvalitet mlijeka, kad su u pitanju somatske ćelije, mi konstantno zadnjih 4-5 mjeseci ležimo na nekih 100-119 hiljada, mikroorganizmi su nam negdje između 16 i 21 hiljade, tako masa jedinica je 4-4-4-5, tako da imamo taj kvalitet koji je potreban Evropskoj uniji. Podsjetimo, Evropska unija je uslovila entitetska ministarstva da se usaglase oko zakona o hrani i veterinarstvu, inače će izvoz mlijeka biti stopiran. Nadležni tvrde da izvoz nije ugrožen i da su se ovaj put dobro pripremili.